Zbog nedostatka terapije, više desetina zavisnika od droge protestovalo je ispred Doma zdravlja u podgoričkom naselju Konik juče, prijeteći da će blokirati i saobraćajnice ukoliko uskoro ne prime terapiju. Divna Marković se uključuje u program. Divna, šta preduzimaju nadležni? Dobro jutro, Mileva, vama u studiju. Dobro jutro gledaocima. Baš kako si kazala, juče su zavisnici od buprenovrina, odnosno od lijeka koji mijenja u ovom slučaju zavisnost od heroina, protestovali zbog toga što im je iz Doma zdravlja saopšteno da tog lijeka nema. Međutim, u međuvremenu iz Monte Farma je saopšteno da je svim domovima zdravlja dostavljen ovaj lijek, kao i Zavodu za izvršenje krivičnih sankcija. Jutros ćemo doktora Ljubinka Kaluđerovića, načelnika Centra za mentalno zdravlje, pitati da li konačno ima tog lijeka i šta se preduzima po ovom pitanju. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo da kažem da smo uspjeli da premostimo ovaj problem koji postoji, da će danas krenuti podjela terapije u 11 sati u Domu zdravlja Podgorice, odnosno u toj jedinici na Koniku gdje se buprenorfin dijeli, da postoji jedan problem koji postoji između institucija, svi koji su uključeni u proces naručivanja i nabavke lijeka, znači to nije jedna institucija, to je sad mogu 4 ili 5 institucija da nazovem, ali u toj neposrednoj komunikaciji između menadžmenta Doma zdravlja, Ministarstva zdravlja i Fonda zdravstva došlo se do rješenja i ja imam informaciju na današnji dan da će ovaj problem biti riješen i da će se premostiti ovaj nedostatak koji je bio. Znači, pacijenti nisu jedan dan imali terapiju. Suštinski, pacijenti bi trebali da imaju terapiju na svakodnevnoj osnovi. Šta se dešava sa pacijentima? U kakvom su oni stanju i šta oni proživljavaju kada dođe do toga da ne prime lijeka, recimo koriste terapiju nekoliko godina unazad i desi se to što se, na primjer, desilo juče, da oni nisu u prilici da prime terapiju? Suštinski to ne bi trebalo da se dešava, ali opet kažem da bi to trebalo, ta problematika bi trebala da se premosti i da time što ćemo danas naći dovoljne količine lijeka, mislim da će sve to dalje biti apsolutno premošteno i da ćemo naći način da pomognu našim pacijenti. Ali hoću da kažem da problem supstitucije postoji mnogo u posljednjih, 5 godina od samog uključivanja i uvođenja buprenorfinskog programa u Crnu Goru. Znači problem koji je od ranije koji se mora sistemski i organizovano rješavati. Znači potreban je veći broj kadrova, psihijatara, potreban je adekvatniji prostor, potrebno je uključivanje i drugih struktura da bi se taj problem riješiti. Ostaviti sve na nivo samo Doma zdravlja i ostaviti samo na nivo ljekara koji neposredno rade, mislim da to nije apsolutno pravilno, nego da trebamo sistemski organizacijski na nivu države da rješavamo, jer u pitanju na nivou Podgorice to je 500 ljudi. U Podgorici najviše, ali imamo 100 u Ziksu, imamo 150 u Nikšiću i tako po mnogim gradovima i tako dolazimo do cifre od više od 1000 ljudi koji su u Crnoj Gori, koji su u tim supstitucijnim programima. To su ljudi koji su bili zavisni od heroina, koji su prošli kroz sve ono što smo prolazili svi zajedno, ali koji su u određenom trenutku imali određene probleme, ušli u bolest zavisnosti i sad imamo posljedice svega toga. Normalno tim ljudima treba pomagati. To su ljudi, najveći broj njih je, u 4., u 5. deceniji, imamo ljude u 6., 7. deceniji života koji su na programe i tim ljudima se treba organizovano normalno baviti. Šta se dešava sa ljudima koji pored bolesti zavisnosti imaju još neke, da kažem, psihičke propratne bolesti? Da li ima neke veze kada oni prekinu sa korišćenjem ove terapije ovako odjednom, kao što je bilo juče ili u nekim sličnim situacijama? Da li kod njih može da sve to izazove, agresivnost, onda izvršenje bilo kakvog, da kažem, krivičnog djela? Šta se dešava s takvim pacijentima? Ne bi bilo dobro da nema lijeka na duže staze. Ne bi bilo dobro i nije dobro što čak i jedan dan nije bilo lijeka, ali eto opet kažem, to je neka viša sila i to je ono na što su mnoge institucije i u toj komunikaciji, međusobnoj komunikaciji, na kraju krajeva možda i finansijski problemi koji postoje na nivou određenih institucija, to isto utiče jednostavno kad mi ne možemo, bez obzira na sve naše apele kao ljekara, kad ne možemo da dođemo do tog lijeka u dovoljnim količinama. Nadam se, opet vam kažem, da će biti premošteno i da ćemo krenuti, ali ne samo da ćemo doći do lijeka, nego da ćemo krenuti organizovano, sistemski
sistemski da rešavamo problem buprenorfinske i uopšte supstitucijne programe sa adekvatnim programom i normalno sa adekvatnom logistikom. Tu 1, 2, 3 čovjeka ne mogu ništa da riješe. Treba sistem da reaguje, sve institucije i zajednički, institucionalno možemo da damo odgovor i da pomognemo tim ljudima kojima je normalno potrebna pomoć. Kako dolazi do zloupotrebe ovog lijeka? Evo, nešto prije roditelji su se žalili kako njihova djeca, kako je taj lijek buprenofrin je dostupan široj masi i da kažem, oni su u prilici da ga kupe, odnosno da ga preprodaju, a poslije i sami da ga koriste. Kako dolazi do zloupotrebe? Nažalost, to je obratna strana medalje i nažalost sve države u svijetu koji su ušle u te programe supstitucije, odnosno zamjenske terapije, sreću se sa tim problemom. Naša uloga kao struke da to dovedemo do nekoga minimuma, da taj problem bude minimalizovan. Jer određeni broj ljudi koji su tim programima na različite načine uzima manju dozu, jednu dozu prodaje i na taj način dolazi do dosta solidnih po našim uslovima, crnogorskim sredstava, možda i sredstava za život. Ali to je ona ilegalna strana i ono što bi trebalo da se suzbije sa pozicije struke, a boga mi sa pozicije drugih organa koji se bave tim problemima i tim pitanjima. Kako i kada pacijenti prestaju sa korišćenjem ovog lijeka? Da li je korišćenje buprenofrina samo pod znacima navoda smanjenje štete? Odnosno ne korišćenje tih sredstava kako se to već uzimalo kada ste heroinski zavisnik? Je li to samo smanjenje štete s obzirom da se zavisnost produžava? U suštini to su dugoročni programi. I postoje dva tipa programa. To su visokopražni programi gdje je visok prag očekivanja, znači to je da pacijenti budu određeni vremenski period u programu, poslije toga da ide smanjenje supstitucije, izlazak iz programa, ulazak u rehabilitaciju i neke druge programe. Nažalost, to je ta priča za vrlo mali procenat naših pacijenata. Najveći broj zavisnika ostaje u ovim programima, neke od njih, nažalost, i u tim niskopražnim programima gdje je cilj samo smanjenje štete, odnosno da ne bude širenje infekcija, hepatitisa B, hepatitisa C, infekcije, da se smanji stopa kriminala, da neki od tih pacijenata dođu ukoliko imaju druge probleme, u mogućnost da rešave i druge zdravstvene, somatske probleme kroz sistem domova zdravlja, drugih medicinskih institucija. Znači, to su, u najvećem broju slučaja, to su dugoročni programi. Očekivanje da će najveći broj pacijenata, tim bolje što su to ljudi, opet kažem, u ozbiljnim godinama rešavati problem u smislu uspostavljanja nekih definitivnih i apstinencija, to bi bilo iluzorno očekivati. Jedan manji procenat mogu da smanje dozu buprenofrina, da uđu u rehabilitacione programe, druge na grupe samopomoći i da uspostave apstinencije, ali nažalost to je manji procenat tih pacijenata koji su danas na programu buprenofrina. Doktore, hvala vam najljepše što ste izdvojili vaše vrijeme za nas. Hvala i vam. Pozdrav. A ovog jutra sa mnom je i Sanja Šišović ispred CAZAS-a. Dobro jutro. Dobro jutro vama i dobro jutro svim gledalcima i gledateljkama. Evo, juče ste pozvali nadležne institucije da što prije riješe ovaj problem i stavili akcenat na to da je govor mržnje i stigma jako izražena kada su pacijenti koji koriste ovaj lijek u pitanju. Recite mi sa kojim ste se to komentarima juče suočavali, kako je protekao vaš dan? Pa ja moram da kažem da smo mi onako juče bili dodatno potrešeni i zabrinuti činjenicom da lijek trenutno nedostaje i da je to neka situacija koja je već danima onako u vazduhu, da se smanjuju doze i mi smo bili u konstantnoj komunikaciji s institucijama, ali ono što je na nas zaista juče ostavilo jedan jako gorak ukus jeste činjenica da smo mi zaboravili kao građani da osobe koje se nalaze na buprenorfinskoj terapiji, bez obzira na to što oni jesu osobe koje su imale problem sa zavisnošću od heroina i nalaze se na zamjenskoj terapiji, da su u pitanju pacijenti zdravstvenog sistema i da u skladu sa zakonom pravima pacijenata oni imaju prava na zdravstvenu zaštitu kao bilo koji drugi pacijent. I ono što nas zabrinjava jeste što smo mi onako vrlo slobodno na društvenim mrežama kao građani i građanke dali sebi za pravo da komentarišemo da je to u redu, da ih treba skloniti sa te terapije, da
da su sami birali taj put i da smo onako baš počeli da kao društvo dijelimo pacijente po dijagnozama, po karakteristikama, po vrsti terapije koju uzimaju i ono što je nas dodatno zabrinulo jeste jako često nesenzibilisano izvještavanje o ovoj temi. Ja opet moram da naglasim da, kao što je i doktor rekao, mi govorimo o lijeku čija nestašica, odnosno terapije čije prekidanje može imati posljedice, da nije dobro da te terapije nema makar jedan dan i u takvim okolnostima mi treba da sa pacijentima komuniciramo senzibilisano, treba da kao građani pokažemo solidarnost i razumijevanje kao kada nestaje neki drugi lijek koji je u pitanju. Osobe koje koriste droge i koje su imale problem sa zavisnošću ili ga i dalje imaju su generalno veoma stigmatizovana zajednica u Crnoj Gori i nekako mi stalno moramo da ponavljamo da mi govorimo o građanima i građankama koji imaju apsolutno isto pravo i na protest, i na okupljanje, i na izražavanje, neslaganje, na bilo koje drugo građansko pravo koje im sleduje kao bilo koji drugi građanin u ovoj državi. I evo ja podsjećam i molim i pozivam građane upravo na to da poštujemo jedni druge i da poštujemo tuđa prava i da to što je nekom uskraćeno pravo na zdravstvenu zaštitu makar na jedan dan nije nešto čime treba da se sladimo, već je nešto protiv čega zajedno treba da se borimo i da probamo da ukažemo na neke nedostatke u sistemu da se to više nikada ne bi desilo. Evo kako sam prije sa doktorom, kako je prije doktor rekao da je u suštini ovaj lijek samo smanjenje štete pod znacima navoda. Zašto je neophodno da se prema ljudima koji koriste ovaj lijek ophodimo na način na koji ste sad rekli, bez stigme, bez govora mržnje i svega ostalog? Znate zašto je neophodno? Neophodno je zato što živimo u društvu gdje je bilo koje mentalno oboljenje ekstremno stigmatizovano i živimo onako u jednoj jako zatvorenoj sredini. Prema podacima Svetske zdravstvene organizacije, zemlje u manjem razvoju i zemlje koje su u razvoju u suštini imaju preko 80% mentalnih oboljenja koje nikada ne budu tretirane upravo zbog te stigme. Znači, kada živite u tako stigmatizovanom okruženju koje ne razumije bilo koju mentalnu dijagnozu, pa samim tim ni bolesti zavisnosti kao takve, jer ako vidite komentare od juče, konstantno se govori o tome da je to stvar izbora, ali ja tvrdim da nijedan psihijatar koji se bavi tretmanom tih bolesti neće reći da je to isključivo i samo izbor, već je najčešće kombinacija više faktora, a jedan od jako značajnih faktora upravo jesu i ti eksterni faktori, sredina i okruženje koje nas okružuje. Tako da je jako važno ne samo da pokažemo razumijevanje prema određenoj grupi ljudi, već da pokažemo razumijevanje prema svakom onom pacijentu kojem je uskraćeno pravo na zdravstvenu zaštitu. Izdavanje buprenorfinske terapije, odnosno zamjenske terapije ili ti programa supstitucije buprenorfinom ili metadonom je zdravstvena usluga koja je dostupna građanima i građankama kao bilo koja druga zdravstvena usluga. Znači, bilo da vi idete da podignete neki lijek za regulisanje krvnog pritiska ili da vi idete da podižete lijek za regulisanje neke psihijatrijske dijagnoze, digestivne ili bilo koje druge grane medicine. I niko nema pravo da dijeli građane i pacijente na one koji su prvog i drugog reda u zavisnosti od toga koje dijagnoze imaju. To jedino ima smisla u trijaži, u nekim hitnim slučajevima, ali se to pravo ne daje građanima da kroz komentare na društvenim mrežama i kroz dijeljenje jučerašnjih objava, da kažem žargonski, da se slade muci u kojoj se našao ne ni malo beznačajan broj pacijenata, jer opet govorim, jako veliki broj ljudi koji se nalazi na buprenorfinskoj terapiji su, kao što je rekao i doktor Ljubinko, ljudi koji su u 4. 5. deceniji, koji imaju porodici, kojima ta terapija omogućava da vode svakodnevan život i da igraju sve druge uloge koje imaju u ovom društvu, da budu aktivni članovi društva, da rade, da budu supruzi, supruge, članovi porodice, roditelji, i to je nešto što mi ni u jednom momentu ne smijemo da zaboravimo. I opet pozivam građane na senzibilisan odnos ka ovoj temi, ali ujedno pozivam i medije da u skladu sa zakonom kontrolišu komentare na društvenim mrežama, da suzbijaju govor mržnje, jer zaista jučerašnji dan mi smo... Ja se izvinjavam, mi moramo završavati i vijesti nas čekaju. Hvala vam najljepše. Hvala vama. Eto, uvaženi gledalci, toliko, a sada slijede i najvažnije vijesti do 8 sati.